Novogodišnjem osmomartovskom festivalu ženskog stvaralaštva učestvuje 30 žena koje su izložile proizvode domaće radinosti. Na ovom festivalu smo izložile čili i izjeda, znači, rukotvorina. Grnčarija jeste tradicija našeg grada, međutim, sadašnja grnčarija koju sam izložila jeste u znaku prestojećeg sutrašnjeg praznika 8. marta, pa je u znaku različitih oblika, saksija, kutica, ukrasnih. Ove godine imam majice sa natpisima na pirotskom dijalektu. Trenutno je to aktuelno i odlične su reakcije ljudi. Bedževi na pirotskom dijalektu sada već i van Pirota se prodaju, to jest u celoj Srbiji, kao i nakit sa pirotskim ćelimom koji već tradicionalno radim. Festival je i prilika za promociju ženskog kreativnog preduzetništva. Svoje proizvode, kažu, plasiraju na različite načine. Ulaganja su velika, znači, ali sve što uradim ja to prodam, znači. Jer većinom prodajem u muzejskoj prodavnici. Stalno uključujem nove proizvode, ali sve plasiram preko društvenih mreža, preko Facebooka, preko Instagrama, jer tamo svi ljudi sve vide. Trudimo se i borimo se da opstanemo. Predsednica udruženja Žene Juga Marija Penčić kaže da je udruženje prepoznalo organizaciju ovakvog festivala kao način za ekonomsko osnaživanje žena. Ta procena je naša, a i njihova, jer su one nas prepoznale kao nekoga ko im je podrška, se pokazala uspešno. I ovo već postaje tradicija. I jako mi je drago da su mnoge od njih postale preduzetnice, otvorile su svoje radnje. Učestvuju na mnogim festivalima koji se održavaju u susednim gradovima, u saradnji sa turističkom organizacijom, plasiraju svoje proizvode ili organizovano idu i van našeg grada. Festival ženskog stvaralaštva ovo udruženje organizuje u Pirotu od 2014. godine.